بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسول الله i na redu je posljednje treće predavanje iz akide a drži ga profesor Elvedin Husemašić بسم الله الرحمن الرحيم mi ovog 27. Ređepa odnosno 22. jula govorimo iz predmeta akide o jednoj naročito važnoj temi, a to je ljudsko srce i njegovo mjesto u akidi. Kažu naši učenjaci, iman se sastoji od troje. Prvo je vjerovanje i rad srcem. Drugo je potvrda toga jezikom i treće je manifestovanje toga djelima. Zbog toga kažu naši učenjaci, srce, ljudsko srce je jedna od temeljnih stvari u islamskom vjerovanju. I zbog toga je spomenuto u Kur'anu, kako neki učenjaci navode, 126 puta, a neki kažu i više od toga, oko 130 puta je spomenuto u Kur'anu. Ljudsko srce na ovaj ili onaj način. Oko 130 puta. A nešto u Kur'anu što se spomene oko 130 puta, to znači šta? Da je veoma važno i veoma bitno. Sad ćemo vidjeti zašto je to važno ljudsko srce. Kažu naši učenjaci, važno je zato što cijela vjera ima jedan jedini cilj, a to je čišćenje ljudskog srca i njegova priprema za dženet. Sve što je vjera propisala i svi ibadeti imaju jedan jedini cilj, čišćenje ljudskog srca i njegova priprema za dženet. I pratite sa mnom Ibrahimovu dobu. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إبراهيم gradi čabu i moli i to je inače sunnet poslanika bio kad god bi radili dobro djelo i ibadet učili bi dove u toku ibadeta uzmite primjer namaz fino pred kraj namaza šta se radi uči se dova posle salavata. Uzmite tavaf, u toku tavafa uči se dova. I brojni drugi ibadeti, to ćete primijetiti zato što je to, tada se dova prima. Ibrahim gradi Kaabu, radi dobro djelo i uči sljedeću dovu. Gospodaru naš, pošalji među njih poslanika jednog od njih. Znači u taj narod gdje on gradi Kaabu. A tada još nije bilo tu bilo jedno pleme samo iz okoline Jemena Džurhem ili Džurhom i Ismail ali se vam se orodio s njima oženio se i tada su nastali ti poarapljeni Arapi takozvani Arabu Mustarib i kaže on pošalji od njih među njih jednog poslanika koji će im učiti tvoje ajete koji će ih učiti Kur'anu, odnosno objavi i učit će ih mudrosti, kaže ulema sunnetu i koji će ih očistiti. Vajuzekiji. Znači, Ibrahim ali se nam to čišćenje, to je čišćenje ljudskih srca i njihovih duša, spominje kao cilj i molbu Allahu Dželešanuhu nakon spominjanja objave, nakon spominjanja sunneta, to je mudrosti, zajedno s tim, što ukazuje da je to cilj. Dalje u drugom ajetu Allah šanu kaže huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. On je taj, to jest Allah dželle šanu je taj koji je među neuke i nepismene poslao poslanika jednog od njih. Znači odazvao se Ibrahimovoj dobi. Koji im uči njegove ajete,
i koji ih čisti i podučava ih objavi i mudrosti, to je sunnetu. Znači vidite ova dva ajeta, jedan je u suri Bekara, jedan u suri Džuma, kako podudaraju se, samo što je u drugom ajetu Ibrahim a.s. je u dovi spomenuo objavu, pratite sa mnom ovu jednu mudrost kuransku. Prvo je zamolio Allah što onda pošalje među njih jednog od njih koji će učiti ajete, dobro, koji će ih podučiti objavi mudrosti i očistiti ih. Ibrahim a.s. je razmišljao logički i molio je Allah dželešanuhu kako stvari idu logički, što je u edebu dovi. A to je knjiga, objava i mudrost su sredstva za čišćenje, a sredstvo se spominje prije cilja. Cilj objave i mudrosti je da se očiste, a sredstva idu prije, jel tako ili nije? Ali u drugom ajetu, kada je Allah dželešanuhu govorio o tome da je već to uradio, šta primijetimo? Da je Allah dželešanuhu čišćenje spomenuo prije objave i prije mudrosti. Pa kaže Juzekihim vojuallimuhumul kitabu al hikmete, koji ih čisti i podučava ih objavi i mudrosti. Kažu lema zašto? Ovdje Allah dželešanuhu kaže, kažu naši učenjaci, spomenuo prvo cilj, pa onda sredstvo, da bi ukazao na svrhu i važnost i šta je ono osnovno što je cilj svega toga, to je da budu čisti. Znači, ukazujući na cilj i važnost cilja, i zbog toga naši učenjaci kažu, svrha svih ibadeta, cijele vjere je da očisti čovjeka. I objava je zato došla. Objava je zato došla. Znači, je li u redu ovo prvo, zašto je važno naše srce? Da li je zašto je važno naše srce? To je prvo. Važno je zato što Allah dželešanuhu gleda u ljudska srca, a ne gleda u njihove izglede, oblike, boju kože, imetke i sl. A dokaz za to je hadis koji je zabilježio Imam Muslim u svom sahihu, u kome doslovce stoji: Inna Allahe la yanduru ila suvarikum, mala ila ersamikum, u drugom revetu amalikum, walakin yandur ila kulubikum wa amalikum. Allah ne gleda u vaše izglede i u vaša tijela, u drugom revetu u vaše imetke, nego gleda u vaša srca i u vaša djela. Koliko su vaša srca čista? Koliko u njima ima zavisti, koliko u njima ima dobra. To je naša nuga. I zato pratite sa mnom jedan čudan uistinu događaj, hadis koji je uistinu interesantan. Poslanik sa srednjem sjedio sa ashabima, onako kao uobičajeno u džamiji, i priprema se namaz i kaže poslanik sa srednjem, sad će na džamijska vrata ući čovjek koji će biti dženetlija. Normalno, svi su uprli oči u vrata. Kod ono čovjek nije niko poznat, plaho, mokar, abdestio se, tek ulazi u džamiju, ostavi svoju obuću i ode klanjati. Nije čovjek znao za to. A drugi dan isto, kaže poslanik, sad će uz na vrata čovjek džennetlija. Opisi, opet isti čovjek, isto tako, abdestio se, tek ulazi tako. Treći put kad se to ponovilo, kaže jedan ashab, sad će ja njega pratiti. Da vidim šta tu radi, čime je on zaslužio džennet. Kada njemu kaže, ja sam se posvađao sa svojim ocem i tako dalje, ili ja mogu prenoćiti kod tebe, kaže, nema problema, bujrum i tako dalje. Na zanoćili oni. On je došao i sad on prati i gleda šta će taj čovjek uraditi. Kaže, prvi dio noći prođe, čovjek spava, kaže, hajde, ja sam mislio klanat će pola noći. Prođe pola noći, ništa čovjek. Kaže, trećinu će. Prošla trećina, čovjek ne usta nikako, kad je došlo vrijeme sabaha, ustade, abdesti se i ode klanjati džami. Drugu noć isto tako, treću noć kad kaže njemu na kraju, kaže tako i tako, nema nikakvih problema između mene i oca, ali ja sam čuo tako poslanika, pa sam htio da vidim šta ti to radiš, čime si zaslužio džennet. Kaže, brate moj, to je što ti vidiš, ja ništa više ne radim. Znači šta radi, klanja farzove i to je to, i sunnete koji su uz farzove. Nema noćnog namaza, nema nekog posebnog posta i tako dalje. I kad je čovjek se okrenuo, ovaj ostao onako začuđen, a on njemu vrati ga ponovno, kaže, ali svaku noć kad legnem, nikada se ne desi da ja nekom mislim zlo.
i svakom halalim šta god me uvredio u toku dana. Nikad. Ne misli nikakva zlo ni jednom čovjeku. Ta noć je čist i gotovo. Da, čistoće srca. To je ono što treba. I onda taj ashab koji je tada bio, kaže, to je ono što te je dovelo do dženeta, a to je ono što mi ne može. Što mi ne možemo, to je što ne može svako. Ali zato se treba truditi i zato se treba raditi. Zašto je dalje važno naše srce? To je bilo drugo. Je li tako ili nije? Šta je bilo prvo? Rekli smo, naše srce je važno zato i zato. Pa smo rekli prvo, šta smo govorili? Ne moraš se stidi, slobodno reći. To je bilo drugo. Šta je bilo prvo? On će nam reći. Jer on to zna. Ja vidim da on to zna, samo... Hajde sad mu reci ti. Ha? A sastoji se od tri dijela, jel to misliš? Ja, dobro, to je tačno, ali mi smo rekli ovdje, najmali prvo imamo, znači, suština nečega, suština čega, hađa? Reci, ja sada. Aha. Znači, cilj vjere je da čisti ljudsko srce. Šta je bilo drugo? Nismo govorili o gledalu. Ha? Hoćeš nam ti sad? Drugo smo rekli, to je zato što Allah gleda u naše srca, a ne u naše izglede, u naše vizije. Aha. Allah šanu gleda u naša srca, a ne gleda u naše izglede i boju kože i tako dalje. Treće, kažu naši učenjaci, dobra djela urađena srcem vrednija su od dobrih dijela urađenih tijelom i imetkom. Dobra dijela koja uradimo srcem. Ko će mi navesti neko dobro dijelo koje uradimo srcem? Reci. Da misliš nekom dobro. Dobro, reci. Aha. Da volimo koga? Recimo, znači ljubav je djelo srca, je li tako ili nije? I ona može biti ibadet. Ima li još neko? Ima li nada možda? Nada da se nadamo Allahove nagradi kad uradimo dobro djelo. Strah kad uradimo, znači neko loše djelo. Oslanjanje na Allaha koji je šart imana, uslov imana. Znači sve su to djela i ta su djela vrednija. Nego zekat, nego post, nego namaz. Zato što se i post, i namaz, i zekat temelje na tim djelima. Ako je srce prazno, ako ono nije živo, i to će biti prazno i neživo. Neće imati svrhu pravu i cilj. Četvrto, kažu naši učenjaci, srčani ibadeti, znači ibadeti urađeni srcem, oni snažnije djeluju na čovjekovo tijelo i njegove tjelesne organe u odgojnom smislu nego tjelesni ibadeti. Šta to znači? To znači da jedan momenat straha od Allaha dželešanu snažnije djeluje na čovjekovo tijelo nego da cijeli dan klanja na file. Ako ih klanja onako. Zašto? Zato što je srce to koje upravlja tijelom, kao što ćemo vidjeti u hadisima. I ako u njemu se nalazi ti ibadeti, te nade, ti strahovi, ta ljubav prema Allahu dželešanu, prema poslaniku, prema dobrim tijelima, onda će oni djelovati na tijelo. Ali ako mi radimo tjelesne ibadete, a nema u srcu tog pokretača, onda vidjet ćemo da se dešava, da mi klanjamo, ali padamo u grijeh ko muhe na svjetlo kad idu. E tu je taj problem.
Znači ti srčani ibadeti, oni snažnije djeluju na čovjeka. Dalje kažu naši učenjaci, i nagrada za srčane ibadete veća je nego nagrada za tjelesne ibadete ili materijalne. Kažu naši učenjaci, između ostalog, Imam Zehebi u svom dijelu Sir el-Alam ibn Nubela, da su naši učenjaci, ovo isto tako ukazuje na važnost srca i srčanih ibadeta, imali posebna dijela sjela na kojima su samo govorili o srcu i onome što je vezano za srce. Pa između ostalog on konkretno navodi za Hasan al-Basrija. Hasan al-Basrija, jeste čuli za njega Hasan al-Basrija? Tabiin. Bio je povezan sa poslanikovom porodicom, čak je dojio jedno od poslanikovih supruga. Znači, podojio dojenče bio. Učenjak svoga vremena. On je za svoje ahbabe i svoje društvo svake sedmice imao sjelo gdje je govorio samo o stvarima vezanim za srce. I nikome nije dozvoljavao da pita drugo pitanje. I kad bi nekoga pitao, recimo o trgovini, on u tim sjelima bi se naljutio i rekao bi, ovo nije za toga. Znači, samo za to. A šta to znači? To znači da su oni shvatali i pridavali važnost srcu kao temelju svega ostalog. I nisu ga zapuštali nikako. I to je bio sunnet naših učenjaka fikha. Učenjac, mi znate kad se uči fikha, ono bez pitanja, pa ovu, pa odgovori, pa dokazi, malo to bude ono, znaš, suhoparno i ovo. Ali imali su metod da su to uvijek prošarali temama i predavanjima, dersovima koji su bili vezani za srce, taj rakajk, tako znači. Uvijek su to radili. Zašto? Jer srce otvrne i ti dobiješ na kraju čovjeka koji je genije u nekom polju fikskom ili ne znam ništa, ali ti vidiš njegovo srce da ono kruto i da ono nema ti značenja koje bi trebalo ponijeti i vidjeti. Ja sam izdvojio, pripremio neki ajete da analiziramo koji govore o srcu. Slušajte sa mnom ovaj ajet pa ćemo ga zajedno analizirati. Wa'lamu anna fikum rasulallah. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. To je u suri Al-Hujurat 7. ayet. Znajte da je među vama Allahu poslanik. Šta to znači? Sura Hujurat, neki je nazivaju sura odgoja. I onda Allah šanu napominje ashabe da je među njima Allahov poslanik. To jest, da ako šta ima nejasno, nešto potrebno, treba da se vrate kome? Šta ćemo mi? Među nama nije Allahov poslanik. Aha. Mi imamo sunnet. I ako odbijemo poslanikov sunnet, onda smo šta ostali bez? Znači, njima Allah šanu kaže, među vama je Allahov poslanik. Mi kažemo među njima je bio Allahov poslanik, ali nama su ostali tragovi Allahovog poslanika, njegovo znanje, to je njegov sunnet sallallahu alejhi ve sellem. Kada bi on slušao vas u mnogim stvarima, vi bi u neprilike zapali. Znači, ljudska mišljenja kad ti dođu odavde, to su neprilike same, sve gora od gore, i to je dokaz ovo vrijeme u kojem živimo. Ovo vrijeme i ova društva koja su izgrađena na mišljenjima ljudi, koja su obično izgrađena na Bog zna kakvim pozadinama, sve problemi s problema. Zad nije sramota danas u svijetu velike, visoke tehnologije, u svemir toliko došli, ne znam nija nešto tako, a da toliko ljudi umire dnevno od gladi u Africi. To je zbilja sramota za ovu civilizaciju ovako. Se ne bi smjelo dogoditi. Ali zato, kaže, to je, mislim, cijelo čovječanstvo. Znači, to neraspoređivanje toga i ta nehumanost koja je uistinu na djelu, djeca, videli ste Africi djeca? Nije važno koje su vjere, koje su boje kože, iz koje su države, to su djeca, to su žene, to su ljudi.
koji su duše i tijela isto koji mi. Ali zato što je to izgrađeno sve na mišljenjima ljudi, sve problem za problemom, nedaća za nedaćom. وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِمَانِ. Ali Allah je vama omilio iman, وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ, i ukrasio ga u vašim srcima, učinio ga lijepim u vašim srcima. Pazite sad, gdje se nalazi iman? Ali što mu kažu? U vašim srcima. Znači, to je važno. Zašto je važno srce? Ali pazite, ako mi svoje srce napunimo nečim drugim, neće tu moć ući iman. To prvo. Drugo, glagol dolazi, znači, da je vršilac radnje Allah Đelešanu. Znači, Allah direktno u srcima ljudi ukrasi i uljepša iman. I sve što je od imana njima izgleda lijepo. Oni vide nikab, recimo, iako ne moraju reći ni obavezani, ni, ali to njima nije ružno. Jer to je dio imana, spada to. Recimo, vide bradu, nema veze. Ali nije im ružno, to nema te odbojnosti. Ili vide, recimo, djela, džamiju, namaz, post, zekat, obrazivanje. Mnogi ljudi, recimo, koji nemaju imana kod sebe, kad kažeš za obrazivanje, odmah na zapad, recimo, ljudi koji nemaju dodira sa islamskim civilizacijama, kod nas je to uobičajeno. Ali dešava se, ljudi koji nisu čuli za to da imaju, ali Allah Žešanu kad u srce usadi iman, onda se dogodi isto što je rekao Ebu Bekr. Kad su mu rekli, znaš li ti šta priča tvoj prijatelj, misli na Muhammeda s.a.v. kad je došao sa Isra i Mirađa, kažu šta priča. Kaže, priča da je išao na sedam nebesa i do mešći do Laksa. Prvo su rekli do mešći do Laksa, jer to je do njih za njih bilo nemoguće. Pa onda kaže da je išao sve, i sve to u jednoj noći, oni idu dva mjeseca tamo i van. Kaže, jel on to rekao? Kažu, jest. Onda je, kaže, istina. Ako je rekao istina. Znači, Allah šanu ukrasi iman u srcima ljudi. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِسْيَانَ. A omrznuo vam je kufur, griješenje i nepokornost. Znači, vidite, gdje se nalazi sve to? To se nalazi šta? U srcu. Zatim, uputu, Allah Žešanom kaže, ulajke humur rašidun, to su oni, znači samo oni koji imaju to u srcima, oni su ti koji su upućeni. Oni su ti koji su upućeni. Znači, iz ovog ajeta jasno vidimo koja je važnost srca i da je srce to u kojem se nalazi sve to. Hoćemo još jedan ajet. Kalet ili Arabu amen. Allah Đelešanu nam prenosi sad riječi Beduina. A da biste bolje razumjeli ajet, morate znati da je arapska civilizacija gradila se na dva polja. Prvi je bio zaostali dio, a to su bili Beduini ili njihovi čobani. Znači, to su ljudi koji su živjeli u pustinjama, pustinskim životom, koji se nisu uopće razvijali, jednostavno su imali svoje šatore, svoju stoku i tako su se prebacivali. To je beduinski način života. I imali, bili su drugi način, to je bilo u gradovima, mjestima kao što je Mekka, Medina, Tajf i ostalo. Znači, tu je bila civilizacija. I sad kad je islam došao, beduini su naravno obično ljudi koji nemaju, nisu otvorenih mozgova za novo i slično, oni prave najviše problema i bunili su se. Ali desilo se da je primilo se islam. Kad su primili islam, onda su malo ubrzali stvari pa kažu, mi smo vjernici. I Allah ono kaže ovdje, وَقَالَتِ الْعَرَابُ amen. Beduini rekoše, mi vjerujemo, mi smo vjernici. Ali Allah ih ispravlja. Slušajte što kaže. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Reci, niste vi još vjernici, niste još povjerovali pravo, nego vi treba, recite, mi smo primili islam, muslimani smo, a iman još nije ušao u vaša srca. Znači, osim ovoga, znači što ćemo govoriti o razlici između imana i islama, gdje Allah Žešanu spominje da iman ponovo u ajetu?
u srcu. Znači nije na jezicima. Nije na jezicima, nego u srcima. Šta znači mi smo primili islam, a niste vjernici? Može li mi to neko pojasniti? Da li to znači da su bili munafici? Aha. Nisu donijeli šehadet. Ali ovdje kaže, kažu mi smo vjernici, znači kao da su to rekli šehadet. Ja mislim da se oni pokoravaju, ali nisu poznali Allah i Lešanu na pravi način. Znači da bi mogli tako da Aha. Evo, hađe. Znači oni imaju, vjeruju ono u osnovi, u principu i pridržavaju se, ono klanjaju, daju zekat, postaju. Ali nije to još se ustabililo u srcu toliko da kažeš ušlo je u to srce iman. Da može izdržati iskušenja, da može izdržati razne druge naredbe i sl. Znači iman je malo veći stepen kad se čovjek okali, kad u njega uđe u istinu ta ubjeđenja i iman u pravom smislu riječi. Razumijete to? Znači viši stepen, a nisu bili munafici. Jer da su bili munafici, ne bi Allah šanu rekao primili smo islam. Munafici nisu primili islam, samo su, znači, na jeziku to rekli. Dobro. I još ćemo jedan ajet uzeti samo, nećemo više. Kaže Allah šanu, Afa lam jesiru fil ardi fatakunu lahum kulubun jaqiluna biha, au adhanun jesmauna biha, فإنها لا تعمل أبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. Zašto oni po zemlji ne putuju? Ovo je ajet dokaz da je turizam dozvoljen. Znači kad kažemo turizam, to je da čovjek putuje radi odmora ili viđenja svijeta. Međutim, pod uslovima da ne ide u mjesta gdje su grijesi, da ne ide u mjesta gdje je ovo, nego da ide na mjesta čista koji nema toga i da želi da vidi svijet, nema smetnje. Zašto oni ne putuju zemljom pa da njihova srca počnu shvatati i da njihove uši čuju, ali nisu oči te koje ne vide, nego ne vide srca koja su u grudima. Znači ja vas želim ovdje to viđenje koji treba da vidi uputu te Allahove dokaze, navodi da se nalazi u srcu i u grudima, a ne u očima i ovaj. Jer svi ljudi vide, ali nisu svi oni koji vide i srce. A iman se vidi upravo srce. To su sve ajeti koji ukazuju na važnost srca i slično. Mi ćemo ovo skratiti, ima još nekoliko hadisa, neke stvari, to ćete dobiti u skriptama koje budu pisane. Na kraju možemo samo reći sljedeće. Nešto u čemu treba da bude tvoj iman. Nešto u čemu treba da bude tvoja bogobojaznost. Nešto što je posuda koju ti puniš dobrom ili zlom. Nešto o čemu ovisi tvoj ahiret i tvoj džennet i džehennem. Nešto što na čemu se temelji sva tvoja djela, uistinu zaslužuje da mu se obrati posebna pažnja i da se na njega utroši najviše vremena da bi se očistilo i pripremilo za svaki hajr. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, u tijelu postoji jedan komad mesa, ako ono bude čisto, bit će čisto sve i ostalo, odnosno u redu i dobro, a ako ono bude loše, bit će loše i sve ostalo. Imao sam ovdje jedan citat od Ibn Kajima, ali nema veze da vas ne bi zadržavao s tima. Kulu kao li hada, vas takfirullah. Al-Hudurat, imali smo 7, Al-Ahzab 4 i Hajj 46. Da vas Allah nagradi, subhanak Allah, bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, assalamu alaikum.